UV zraci najjači su u periodu od 10 do 16 časova, kada je rizik od oštećenja kože najveći i kratko izlaganje suncu može dovesti do opekotina brže nego u drugo doba dana, kao što je rano jutro ili kasno popodne, iako i tada može doći do oštećenja kože. Tokom izlaganja suncu neophodna je adekvatna zaštita. Visoke temperature nepovoljno utiču na hronične pacijente, ali i na ljude koji se izlažu suncu, što dovodi do čestih kolapsa na javnom mestu. I šta treba činiti da do toga ne dođe, doktorka Anica Ilić iz službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Kruševac ističe da je savjet lekara da ovom promenljivom i toplom vremenu da unose dosta tečnosti, znači da se rehidriraju, da izbjegavaju ove najveće vrućine, pogotovo ti hronični pacijenti, mislim kao i zdravi, ali najviše se odnosi na ove hronične pacijente, da uzimaju redovno svoju terapiju i da se što laganije oblače, da ne bi došlo do kolapsa. Ukoliko se prostorije rashlađuju klima uređajima, neophodno je podesiti temperaturu na uređaju tako da razlika u odnosu na spoljnu ne bude veća od 5 stepeni, jer prilikom naglog izlaska u spoljnu sredinu može doći do toplotnog udara. U toku vrelih letnjih dana potrebno je promeniti i navike u ishrani. Posebnu pažnju potrebno je posvetiti povećanom unosu tečnosti koja se pojačano gubi znojenjem i ubrzanim disanjem. Obroci treba da su lagani sa dosta svežeg voća i povrća i što manje masne i kalorične hrane. Treba jesti češće, ali manje količine hrane i pridržavati se saveta lekara.